Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate vijesti Herceg televizije. Na samom početku izdajamo najvažnije vijesti dana. Bubić, mnogo razloga za izuzeće sudije u postupku protiv Dodika. Petrović, Dodiku ne sude sudije, već njihovi nalogodavci. Luka Petrović poručuje, Vukanović ne spominje svoje milione. Gradnja solarnog parka u Trebinju od velikog značaja za grad. U jednoj državi relevantna je samo objava u službenom glasniku, rekao je branilac predsjednika Srpske Goran Bubić. Zato tužilaštvo predlaže kao dokaze čitanje nekih 30 novinskih članaka na okolnost kako je predsjednik Srpske Milorad Dodik znao za zakon i prije nego je objavljen u službenom glasniku u BiH. Na što bi to ličilo kada bi građane obavezivale neke objave na različitim web sajtovima, naveo je Bubić. U jednoj državi relevantna je isključiva objava u službenom glasniku. Na što bi to ličilo kad bi građane obavezivale neke objave na različitim web sajtovima? I tužilaštvo je svjesno da je relevantna jedina objava u službenom glasniku. Zato tužilaštvo predlaže dokaze, po znacima navoda dokaze, čitanje nekih 30 novinskih članaka na okolnost, eto kako je predsjednik Dodik znao za zakon i prije nego što je objavljen u službenom glasniku BiH, jer znaju da je relevantna jedina objava u službenom glasniku države. Tako da su ti navodi, ovi na ovim društvenim mrežama potpuno proizvoljni, bez obzira na sadržnu odluke takva kakva je. Dakle, relevantna je objava u državnom glasniku. Mi smo dopunili zahtjev, nama su bili dovoljni ovi relevantni pravni razlozi. Prvi razlog je što je sudija već 2. februara znala da je određena za sudiju, međutim stranke o toj činjenici nisu obaviještene, tako da smo mi to saznali tek pojavom sudije u sudnici. Zašto je to važno? Važno je zbog principa nepristrasnosti, jer mi ne možemo u pogledu ličnosti sudije staviti nikakve prigovore ako ne znamo ko je sudija. To je prvi put da se dogodilo, evo, u ove 4 decenije kako radimo ovaj posao. Vi ste zahtjev predali? Zahtjev smo predali. To je dakle jedan od razloga. Drugi razlog je ponašanje sudije u sudnici nakon što smo usmeno stavili zahtjev, gdje je sudija prvobitno tvrdila da optužnicom disponira tužilac i načelno to odbrana ne osporava, da bi onda neposredno prije čitanja optužnice rekla da se pročita dio optužnice vezan za predsjednika Dodika. Advokat Anton Obilo izjavio je da su izmjene krivičnog zakona BiH koji je nametnuo Kristijan Šmit, ako se zanemari njegova upitna uloga kao zakonodavca, stupile na snagu dan nakon objavljivanja u službenom glasniku BiH, odnosno 8. jula, dok je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik navodno inkriminisane ukaze potpisao 7. jula, što znači da u vrijeme potpisivanja ukaza Šmitov sporni zakon nije bio na snazi. Tvrdi da se čak i ako se zanemari upitna uloga visokog predstavnika kao zakonodavca, svaki zakon u BiH mora objaviti upravo u službenom glasniku. Gostujući u jutarnjem programu Herceg televizije, Luka Petrović, potpredsjednik SNSD-a, govorio je o suđenju protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Petrović je ocijenio da je Dodik meta onih iz pojedinih zapadnih zemalja koji žele da kreiraju političke procese u BiH, te da mu ne sude sudije i tužioci iz Bosne i Hercegovine, već njihovi strani nalogodavci. Ja želim samo da kažem jednu rečenicu. Vidljivo je na osnovu svih dosadašnjih ovih poziva i sesija, da kažemo, u sudu Bosne i Hercegovine, da Miloradu Dodiku ne sude sudije i tužioci iz Bosne i Hercegovine. Bolje rečeno, vidljivo je da oni ljudi koji kreiraju i Ustavni sud i koji kreiraju i politička dešavanja putem i Kvinte i putem bivše kontakt grupe, znači sada Kvinte, da žele da kreiraju političke procese i kretanja u Bosni i Hercegovini i njima je očito meta Milorad Dodik i smatraju da će tada mnogo lakše kreirati političke ciljeve u Bosni i Hercegovini. Znači jasno je da sudije i tužioci suda Bosne i Hercegovine ne vrše to, već imaju naloge.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da se ministar inostranih poslova u savjetu ministara Elmedin Konaković zaigrao govoreći o sankcijama te izolaciji Srpske. On se malo preigrao, zaigrao. Misli da je važno da budete na tom fonu neke priče o EU, da će vam to donijeti poene, kako on sam kaže. Neće donijeti nikakve poene. Pokazat će se da SDA i druge političke partije tamo imaju veću podršku nego samo on. On je pokušao da bude pod parol Evropske unije, govoreći, preteći ovdje o nekim sankcijama, ono što vjerojatno on traži od drugih, on njima srpa u usta. On nije nikakav ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine, ali upravo sam se zalaže sa svoju malu političku partiju koja je dobila beznačajan broj glasa u odnosu na nas iz SNSD-a, koji smo za njega politički gigant u svakom pogledu. Dakle, tvrditi ono u euforiji koju on pokazuje, mogu samo poltroni koji su se zakljeli u neke tuđe vrijednosti, prije svega Zapad. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Sanja Vulić istakla je da se ne plaši prijetnji iz Federacije BiH, sve dok je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske dobro organizovano. Kaže da ništa ne očekuje od pravosudnih institucija BiH. Prije samog ovog procesa koji je bio u Sarajevu predsjedniku Republike, ja sam izjavila da apsolutno očekujem da bošnjački establishment pripremi neku novu ulogu, odnosno neku novu žrtvu kao što je bio Gardović, i da me apsolutno ne iznenađuje ukoliko dođe do eventualno nekog napada ili do ubistva nekog od nas pristalica koji smo tamo, jer to oni upravo i žele. Bošnjaci žele nove incidente, žele apsolutno progon da izvrše srpskog naroda sa područja Bosne i Hercegovine, i sve ovo što rade, nije ovo samo prijetnja meni, ovo prijetnja svim Srbima koji tamo uopšte i žive i dolaze. Ovo je pokušaj da nam zabrane apsolutno da dotaknemo nogom tlo Federacije Bosne i Hercegovine, a onda se pozivaju na ravnopravnost i da svi imamo jednaka prava u dva entiteta. Ja se apsolutno ne plašim, sve dok je Ministarstvo unutrašnjih poslova ovako dobro organizovanog na području Republike Srpske, ja sam spokojna, ne plaše me ni TL Mujahedini ili kako već, uopšte me ne zanima, jer oni ništa drugo ni nemaju, već potrebu da kolju i progone Srbe. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Danijel Egić izjavio je danas da najniža plata ostaje 900 maraka i da postoji više prijedloga kako da vlada pomogne poslovnoj zajednici, o čemu će se odlučivati nakon prvog kvartala kada se sagledaju rezultati povećanja najniže plate. Egić je naveo da nije svako u problemu, ali da je svako digao glas i da svako nešto očekuje, a da su u problemu mogući u niskoproduktivnim granama kao što su koža, tekstil, obuća, te da ni te firme ne bi trebalo da su imale sve radnike sa najnižom platom. Ministarstvo financija Srpske obavještava javnost da će u Republici Srpskoj sutra biti isplaćene uvećane januarske penzije, za koje je u budžetu obezbjeđeno više od 146 miliona maraka u neto iznosu. U odnosu na penziju isplaćenu u mjesecu decembru prošle godine, ukupan neto iznos potreban za isplatu penzija je veći za 12,5 miliona maraka. Redovnim usklađivanjem, koji se zasniva na praćenju procenata prosječnih potrošačkih cijena i procentu prosječne plate, penzije su uvećane za 9,2%. U osnovnoj školi Đura Jakšić u banjalučkom naselju Šargovac služen je parastos za 52 učenika Šargovačke škole koje su zvjerski ubile ustaše 7. februara 1942. godine. Parastos su služili sveštenici eparhije Banjalučke. Služenju parastosa povodom 82 godine od stradanja učenika u ustaškom pokolju prisustvovali su ministar prosvjete i kulture Srpske Željka Stojičić, potpredsjednik Narodne skupštine Anja Ljubojević, te savjetnik predsjednika Srpske Marko Romić, kao i gradonačelnik Banjaluke Draško Stanivuković. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da prema informacijama koje ima nezvanično može da kaže da će sjednica Savjeta bezbjednosti UN-a o stanju na Kosovu i Metohiji biti otvorena za javnost. Istakao je da će Srbiju predstavljati predsjednik Aleksandar Vučić. U ova dva dana bili smo svjedoci žestokih igara i pritisaka unutar Savjeta bezbjednosti da predsjedavajuća Gvajana zakaže zatvorenu sjednicu, poručuje Dačić.
Vanredna sjednica Savjeta bezbjednosti o stanju na Kosovu i Metohiji na zahtjev Srbije biće održana u četvrtak u 21 čas po našem vremenu. Srbija je u ponedjeljak predala zahtjev misiji Gvajane za sazivanje vanredne sjednice upravo zbog situacije na Kosovu i Metohiji. Ruski predsjednik Vladimir Putin dao je intervju američkom novinaru Carlsonu Takeru. U utorak saopštio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Peskov nije želio da govori o tome kada bi intervju mogao da se pojavi u javnosti, ali mediji već joj spekulišu o tome. Kako piše Wall Street Journal, intervju bi mogao da se pojavi već sutra na sajtu novinara i na njegovoj stranici na društvenoj mreži X. Na sjednici glavnog odbora SNSD-a održanoj u Srpcu, dosadašnji generalni sekretar Luka Petrović proglašen je za jednog od pet potpredsjednika stranke. Komentarišući svoju novu funkciju za Herceg televiziju, Petrović je istakao da je velika čast biti potpredsjednik, ali velika obaveza i odgovornost za budući rad, te je dodao da ima pojedinaca koji to minorizuju i koji žele da kažu da je ova nova funkcija manje važna od funkcije generalnog sekretara. Ali zamislite da takve komentare davaju ljudi koji nemaju ni glavni odbor, nemaju ni potpredsjednike, nema ni generalnog sekretara, nema ni predsjednike opštinskih odbora, a to su sve neki povjerenici. I hoću da kažem, to je Nebojša Vukanović, naravno iz Trebinja, koji jednostavno nema nikome niti dava izvještaja, niti daje analiza, niti daje ikakve rezultate rada, već hoda, vata neke ljude, da kažemo, i saopštava njihove sudbine, jer uvijek je bilo teške situacija, ali njima ne pomaže. Međutim, pomaže sebi. Evo, ja sam ovih dana malo analizirao i dobio sam podatak da je Nebojša Vukanović upravo milioner. Kad on priča o drugima, o sebi ne priča. Vjerovali li ne, njegovi prihodi za političku stranku i za njega lično na nivou godine su oko 400.000 konvertibilnih maraka. Puta 4 godine, 1.600.000. Evo, upitajte bilo kojeg njegovog odbornika ili predsjednika, povjerenika u stvari, u nekim opštinama, da li znaju za te prihode stranke i da li su oni podijeljeni na stranačke aktivnosti, da li su podijeljeni pomoć građanima, sportu, kulturi, da li su podijeljeni na organizaciju događaja koje pravi ta stranka, ne pravi nikakve događaje. Znači, prosto hoću da kažem da kod njega nemate nikakvu strukturu, ali on želi da prokomentariše svaku i želi na takav način da priđe nekim građanima koji imaju možda i razloga za ljutnju i da putem tih glasova gradi u stvari samo sebe. Nakon optužbi opozicije da novčana pomoć od strane Elektroprivrede Srpske nije otišla u prave ruke, brojna udruženja i klubovi širom Srpske oglasili su se i demantovali te navode. A naravno, sredstva smo dobili, sredstva su uplaćena. Utrošak je sredstava bio za rukometni kamp koji mi imamo na Jahorini. Sredstva su naravno mnogo su nam pomogla. Ja se nadam da će Elektroprivreda i dalje da sarađuje sa našim klubom i sa našim kampom. A povodom donacije koje je Savez guslara Republike Srpske dobio od Elektroprivrede, koji nam je puno značio u ovoj godini, jer smo imali dosta manifestacija, kao što su Republički festivali, kao što su Revije guslara, kao što je bila naša 30-godišnjica promocije i postojanja Saveza guslara Republike Srpske, kao i Akademija guslara koja se održala tog dana 8. novembra na Palama, ujedno sa proslavom krsne slave Vitrovdana koju slavi Savez guslara Republike Srpske već dugo, dugo godina. I mi se puno zahvaljujemo Elektrodistribuciji na donaciji od 6.000 maraka koja je nama dodijeljena i utrošili smo je korisno u naš rad Saveza guslara Republike Srpske. Pa jesu, sredstva su legla na račun fudbalskog kluba Kozara i svakako nam znači u funkcionisanju. Mi imamo 6 selekcija fudbalskih, od najmlađih do najstarijih,
preko 200 učesnika koji se bave fudbalskim sportom i imamo jako dobre rezultate, ali to iziskuje dosta energije i sredstava u poboljšanju rada, infrastrukture, opreme za rad, tako da sigurno da su sredstva utrošena na pravi način. I dobili smo donaciju prošle godine Elektroprivrede Republike Srpske, pokrivali smo troškove putovanja, obilaska Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine, obilaska naroda, kupovine potrebnih namirnica narod. Dodatno smo uspjeli da obiđemo i ljude koji do sada nismo obili, bio sam dole u Hercegovini, smo bili davali, bili smo dole. Znači jednostavno taj novac koji je dala Elektroprivreda koristi se da se dođe do naroda u federaciju i da se pomogne koliko može. Elektroprivreda Republike Srpske je meni dala jedina za 30 godina druženja književnika Republike Srpske, ni jedna druga organizacija. Ja sam zahvalan Elektroprivredi, oni su jedini dali 3000 maraka, tražili su samo da logotip Elektroprivrede stavim na plakatu. Ja sam održao književnu večer posvećenu 30 godina, ja sam im zahvalan. Pa da vam pravo kažem, značilo mi je mnogo, a dobili smo. Jer mi bez te neke pomoći ne možemo uopšte da funkcionišemo. Na osnovu memoranduma o saradnji sa Agencijom za promociju izvoza pružena je podrška mađarskoj kompaniji koja investira u projekat u Trebinju u izgradnju najvećeg solarnog parka na Balkanu. Projekat podrazumijeva saradnju mađarskog Lugosa Elektroprivrede Republike Srpske kroz mješoviti holding, a nova solarna elektrana gradi se u Trebinju u blizini granice Crne Gore i Hrvatske, što predstavlja drugu fazu cjelokupnog projekta. Komentarušući ovo, generalni direktor Elektroprivrede Luka Petrović rekao je za Herceg Televiziju da je gradnja solarne elektrane u Trebinju vrijedna više od 100 miliona evra, značajna za ovaj grad, jer će od koncesione naknade kada elektrana bude završena, u budžetu Trebinja biti novih 1.300.000 maraka. Prije energetske krize su cijene bile drastično povoljnije, a poslije energetske krize i u energetskoj krizi su cijene otišle gore i materijala i robe. Evo sada već zadnjih 3-4 mjeseca se vrši stabilizacija tržišta i ono što smo mi uradili jeste da smo na istom tom površini koju zauzima 73 megavata, vjerovali ili ne, sa bifacijalnim panelima, paneli koji daju energiju, da kažemo, i s jedne i sa druge strane panela, površine panela, i pošto su tada bili paneli planirani mnogo manje snage, primjer radi 425 vati prilikom prije 2,5-3 godine, sada su ti paneli snage 575 do 625 vati, mi smo pokrenuli izmjenu koncesije i dobili smo koncesiju na 146 megavata i naravno, zavisno od tržišta, uvijek su te cijene projektovane, vrijednost takve solarne elektrane bit će minimalno 100 i više miliona evra, ona će naravno doprinijeti oko 220 gigavat časova električne energije. Slijedi pregled vijesti iz Hercegovine. Pred gradom Trebinjem nalaze se više milionski kapitalni projekti koji treba da budu realizovani u ovoj godini u skladu sa potrebama građana i aktuelnim razvojem grada, rekla je Srni načelnik gradskog odjeljenja za prostorno uređenje Nataša Tučić. Ove godine je u planu da se realizuje niz značajnih projekata za grad Trebinje, a već do kraja februara biće nastavljeno popločanje starog grada, za šta je iz budžeta grada ove godine predviđeno oko milion maraka, navela je Tučićeva. U Hercegovini postoji trend porasta malignih oboljenja. U 2023. godini registrovano je više od 240 novooboljelih, od kojih je kod 37 dijagnostikovan karcinom dojke, rekao je Srni šef službe za onkologiju bolnice Trebinje Mirko Kolak. Kolak je rekao da su najčešće maligne bolesti u Hercegovini karcinom pluća, od kojih je oboljelo 35, zatim njih 30 od karcinoma debelog crijeva. U 27 slučajeva riječ je o prostati, a u 20 o mokraćnoj bešici.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske u skladu sa uredbom o registraciji poljoprivrednih gazdinstava poziva sva registrovana poljoprivredna gazdinstva da do 15. maja tekuće godine izvrše obavezu redovnog godišnjeg ažuriranja podataka o usjevima, zasadima i stočnom fondu u tekućoj godini. Prijava doprinosa i obračun za uplatu protivgradne zaštite se vrši u Poreskoj upravi Republike Srpske, područna jedinica Nevesinje do 31. marta 2024. godine. Prijateljska utakmica juniorskih sastava kluba malog fudbala Metohija Gacko i kluba malog fudbala Akademac Trebinje biće odigrana večeras u 21 sat u sportskoj dvorani u Gacku. Ekipa iz Trebinja takmiči se u juniorskoj premijer ligi BiH, a Akademac ima odličnu školu futsala, tako da se očekuje dobra utakmica u našoj dvorani, novo iskustvo za juniore iz Gacka, koji će se ove godine takmičiti u prvenstvu Republike Srpske, kažu iz kluba malog fudbala Metohija. Grad Trebinje i ove godine organizuje obilježavanje kineske nove godine. Program će biti priređen u pozorišnoj sali Kulturnog centra u petak 9. februara sa početkom u 19 časova. Zanimljiv kulturni program pratit će kazivanje poezije, ples, hor, modna revija te nastup benda. Da, bile su i prošle godine, proslavile su prošle godine, prošla godina je bila godina Zeca. Publika ih je jako dobro dočekala, dobili su gromoglasne aplauze i veoma su zadovoljni zbog toga. Naime, ove godine je godina Zmaja, odnosno drvenog zmaja, a drvo samo po sebi označava prosperitet, vitalnost, rast, dok je zmaj snaga, tako da se nadaju mnogim lijepim stvarima u ovoj godini, to jako puno znači za njih. Pripremili su bogat program, naime, bit će i kineski ples i pjesma, također i kineska odjeća će biti promovisan, modna revija, uglavnom svi su dobrodošli, one se raduju. Tako da nadamo se da će biti zabavno. Slijedi vremenska prognoza. Tokom dana toplo i promjenljivo oblačno uz više sunčanih perioda na istoku, na jugu i krajnjem zapadu oblačnije u slabu kišu ponegdje. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni, na zapadu ponegdje i jak. Maksimalna temperatura vazduha od 13 do 20, u višim predjelima od 9. Sutra ujutru umjereno, na jugu i zapadu pretežno oblačno i uglavnom suvo, u gornjem Podrinju prolazna magla. Tokom dana toplo u sunčane periode i promjenljivu oblačnost. Na jugu i krajnjem zapadu ostaje oblačenje u slabu kišu samo ponegdje. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni, na planinama ponegdje jak. Minimalna temperatura vazduha od 1 na istoku do 10 na zapadu, u višim predjelima na istoku od minus 2. Maksimalna temperatura vazduha od 12 na jugozapadu do 21 na sjeveru, u višim predjelima od 8 stepeni. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.